Očekivanja Republike Srpske su da bi se izborom Donalda Trumpa za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država mogao značajno promijeniti odnos SAD-a prema srpskom narodu. Ovo izjavio premijer Radovan Višković. U Banja Luci je razgovarao sa izvršnim direktorom konsultantske kuće Savjet za nacionalnu politiku i bivšim američkim kongresmenom Robertom McEwenom. Višković ga je upoznao sa političkim djelovanjem američkog ambasadora u BiH Michaelom Murphyjem i sankcijama koje su uvedene zvaničnicima Republike Srpske. Upoznao je premijer Srpske McEwena sa političkom situacijom u BiH te zalaganjem Republike Srpske za poštovanje Dejtonskog sporazuma i Ustava BiH, do čijeg mijenjanja može doći isključivo konsenzusom svih naroda i institucija, kako je i predviđeno. Nezaobilazna tema bili su i predstojeći izbori u Americi, te šta bi dolazak Donalda Trumpa na mjesto prvog čovjeka SAD-a značio za Srpsku. Očekivanja su nam zajednička, i njegova, i moja, i naša, da u tom slučaju se značajnije treba da mijenja pozicija i srpskog naroda i sam pristup Sjedinjenih Američkih Država prema ovom prostoru. Interesovao se McEwen o rezoluciji o Srebrenici koju bi trebalo da razmatra Generalna skupština UN-a, nepravednim sankcijama koje su uvedene zvaničnicima Srpske, ali i o aktivnostima Američke ambasade u BiH. O posljedicama njene saradnje sa pojedinim stranim službenicima u BiH upoznao ga je premijer Srpske. Sve tekuće krize u Bosni i Hercegovini su uzročno posljedične vezano za spregu između ambasade Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i takozvanog visokog predstavnika. Na posjeti kongresmena Republici Srpskoj radit će se u narednom periodu kako bi mogli da imaju pravu sliku situacije u BiH. Istaknuto je i da su McEwen i njegov tim na raspolaganju Republici Srpskoj i njenim institucijama. Smatram da ispred nas postoje bolji dani, naročito kada su u pitanju ekonomski odnosi i ekonomska saradnja koja može da se uspostavi između naše dvije zemlje. Također je velika odgovornost nas koji dijelimo jednu privrženost prema obje zemlje da to zaista i uradimo. Za razliku od mnogih, bivši američki kongresmen nije zaboravio istorijske činjenice da su se Srbi uvijek borili za slobodu, te podsjetio na akciju Halijardu u kojoj su spaseni američki piloti.